Pratite vesti Radio televizije Stara Pazova. Vlada Republike Srbije donela je odluku o ukidanju zabrane izvoza svih vrsta ulja nakon kompletnog uvida u stanje zaliha, ali i rekordnih površina pod zasadom suncokreta. Nadležne institucije će nastaviti da prate situaciju na tržištu i u skladu sa tim preduzimati adekvatne mere, navodi se u saopštenju vlade. Dodaje se da će prioritet svakako biti da se u prvom redu zadovolje sve potrebe stanovništva. Vlada je usvojila i odluku o privremenom smanjenju akciza na pojedine derivate nafte za 10%. Razgovori premijerke Ane Brnabić i ministra poljoprivrede Branislava Nedimovića sa predstavnicima poljoprivrednika koji protestuju u Novom Sadu završeni su nešto pre 11 časova. Za poljoprivrednike je zvanična ponuda koju su dobili od vlade Srbije neprihvatljiva, zbog čega su odlučili da nastave sa protestima. Kako je za Tanjug rekao jedan od predstavnika poljoprivrednika Radoslav Adamović, posebno su nezadovoljni time što ponuda za otkup suncokreta nije uvećena, već je i dalje reč o 535 evra plus PDV, iako su poljoprivrednici tražili 700 evra po toni. Predstavnik inicijative za opstanak poljoprivrednika Srbije Radoslav Adamović je rekao da im je obećano da će danas dobiti odgovore i na ostale zahteve, nakon čega će poljoprivrednici odlučiti da li će prekinuti proteste ili će ih nastaviti ili radikalizovati. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da Priština koristi situaciju u Ukrajini da bi vodila kampanju protiv Srbije i da su laži da Srbija želi da napadne bilo koga, već upravo suprotno, Priština je ta koja hoće da napadne sever Kosova i Metohije i priprema likvidaciju naših ljudi pod plaštom borbe protiv kriminala, zbog čega ih je upozorio da to nikako ne čine. Komentarišući izjavu Albina Kurtija da Beograd vodi agresivnu politiku uz optužbe da Beograd može da izazove sukob, Vučić je rekao da je to pomalo i smešno jer već 170 dana slušamo slične laži, dodajući da je na hiljade i hiljade laži objavljeno u svetskim medijima kako Srbija negde nekoga napada. Otadžbina je ta koja spaja jezik i rod, poručio je danas predsjednik Srbije Aleksandar Vučić obraćajući se mladim sportistima iz Srbije, dijaspore i regiona, pozivajući ih da uvek misle na svoju maticu. Otadžbina je veza koja nas spaja sa ljudima našeg roda i jezika, a program Srbija te zove baštini, kako kaže upravo ovo Kočićevo rodoljublje. Ovaj sportski kamp, rekao je Vučić, omogućio je mladima da se druže, igre i takmiče sa vršnjacima iz Srbije, dijaspore i regiona. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović zajedno sa rukovodstvom Kliničkog centra Vojvodine obišao je renoviranu kliniku za abdominalnu endokrinu i transplantacionu hirurgiju, a javnosti su predstavljeni i Dexa aparat i gama kamera, aparati najnovije generacije koje je kupila vojvođanska vlada. Pokrajinska vlada je finansirala zanatsko-građevinske i konzervatorsko-restauratorske radove na spoljnim delovima objekta i neophodne unutrašnje radove na objektu klinike za abdominalnu i endokrinu hirurgiju. Naplatna stanica Stara Pazova, koja važe za jednu od najprometnijih u Srbiji, tokom letnjih meseci organizovana je tako da skoro uopšte nema zadržavanja. Nikolina Arbutina, rukovodilac Odeljenja za zajedničke poslove, Sektor za naplatu putarine javnog preduzeća Putevi Srbije, rekla je za RTV Stara Pazova da je poslednji vikend jula uvek najopterećeniji zbog takozvane smene turista. 137.000 vozila je prošlo kroz ovu naplatnu stanicu za dva dana, što je rekordan broj vozila ikada. Iz javnog preduzeća Putevi Srbije apeluju na korišćenje elektronske naplate putarine. U Srbiji trenutno ima oko 600.000 korisnika koji su se opredelili za ovaj bezgotovinski način plaćanja i sebi obezbedili prolazak kroz naplatnu stanicu bez ikakvog zadržavanja.
48 dece iz hraniteljskih i socijalno ugroženih porodica Staropazovačke opštine sinoć je otputovalo na more u Baušiće. Oni će narednih 10 dana provesti u odmaralištu Crvenog krsta Srbije, gde ih pored odmora očekuje i kurs ove humanitarne organizacije. Letovanje se ponovo organizuje nakon dvogodišnje pauze zbog korona situacije, i to u saradnji Centra za socijalni rad i Crvenog krsta opštine Stara Pazova. Finansijski su podržali Ministarstvo za rad, zapošljavanje i socijalna pitanja i opština Stara Pazova. U nastavku jedno obaveštenje. U periodu od ponedeljka 15. avgusta do petka 19. avgusta na teritoriji opštine Stara Pazova biće izvršen tretman odraslih formi komaraca sa zemlje i vazduha u naseljenim mestima. Stari Banovci, Novi Banovci, Surduk, Pelegiš, Stara Pazova, Golubinci, Nova Pazova, Krnješevci i Vojka. Tretman odraslih formi komaraca planiran je za utorak 16. avgust u periodu između 18 i 22 časa ukoliko se steknu optimalni meteorološki uslovi. U slučaju neodgovarajućih meteoroloških uslova, akcija suzbijanja komaraca će se pomeriti za drugi termin, o čemu ćete biti naknadno obavešteni. Upozoravaju se pčelari da je biocid toksičan za pčele, te je neophodno ukloniti košnice najmanje 5 km od mesta tretiranja. Dejstvo biocida traje 3 dana. U toku je dečije 20. jubilarno kulturno leto 2022. u organizaciji Centra za kulturu Stara Pazova, koje traje od 14. jula do 19. avgusta. Na repertoaru su 4 predstave koje se igraju za mališane potpuno besplatno u svim mestima Staropazovačke opštine. Danas su Veseli mornari u Novim Banovcima i Novoj Pazovi, a sutra će Veseli mornari od 18 časova moći da se pogledaju najprije u Vojki, a kasnije je od 20 časova i u Staroj Pazovi. 18. i 19. avgusta su poslednja dva datuma kada će biti izvedena predstava Izgubljeno blago. Najveća slovačka manifestacija u Srbiji, Slovačke narodne svečanosti, biće održana od sutra do nedelje u Bačkom Petrovcu. Programom su obuhvaćene razne aktivnosti iz više oblasti, od folklora, umetničkog stvaralaštva, kulinarstva, lovstva do sporta. Za vreme svečanosti organizovani su i susreti profesionalaca u raznim delatnostima poput lekara, učitelja, novinara. I ovaj vikend u Bačkom Petrovcu predstavlja mesto susreta Slovaka iz brojnih država. U svečanom programu otvaranja sutra uveče nastupaju i članovi folklornog ansambla Klasije iz Stare Pazove. Sutra prepodne na severu i zapadu Srbije sunčano, dok će južne i centralne predele zahvatiti na oblačenje s kišom, pljuskovima i grmljavinom, a koje će se krajem dana i tokom noći proširiti i na ostale krajeve. Vetar slab i umeren, severoistočni i istočni u Košavskom području, kratkotrajno i jugoistočni. Jutarnja temperatura od 13 do 17, a najviša dnevna od 24 do 29 stepeni. Toliko u vestima, vama hvala na pažnji.